Ponovo vazdušno upozorenje širom Ukrajine. Prijavljeno je poletanje MiG-31K, ali ovog puta iz Rusije. Kolona oružanih snaga Ukrajine uništena je na izlazu iz Artjomovska. Militanti su pokušali da napuste grad, ali jedini put iz Artjomovska je pod kontrolom naših artiljeraca. Jedini način da prežive im je da se predaju. Bitka za Artjomovsk, jutro 7.3. Uprkos izjavama Zelenskog da grad neće biti predat, neprijatelj je cijele noći pokušavao da u malim grupama napusti Artjomovsk. Važno je napomenuti da se dešavaju protivnapadi neprijatelja u oblasti Ivanovskog sa ciljem deblokade puta do Konstantinovke i izbacivanje jedinice Wagnera iz predgrađa Časovog jara. Postoje i podaci o formiranju neprijateljske udarne jedinice sa strane magistralnog puta M03 do Slavjanska za udar u bok i pozadinu nadolazećih muzičara. Vest je objavio ukrajinski TG kanal Resident. Wagner uništava opremu i borce oružanih snaga Ukrajine istočno od Ivanova. Wagner je izvršio napad na nacistički Azov na autoputu T0504 zapadno od naselja Ivanovo. Naš izvor je rekao da je moral branilaca Artjomovska veoma nizak i da niko ne vjeruje da će oružane snage Ukrajine uspjeti da zadrže grad. Vojnici ne razumeju zašto dovlačiti nove rezerve ako grad nije od strateškog značaja, već samo političkog. Čemu tolike žrtve? Da bi stabilizovao situaciju, generalštab prebacuje zapadne jedinice u Artjomovsk, kao i elitne jedinice, i oni moraju stabilizovati situaciju.